Studenti različitih fakulteta i iz različitih krajeva sveta su tokom 15 dana boravka u Petnici imali priliku da čuju 27 predavanja iz prirodnih, društvenih i tehničkih nauka i da rade na realizaciji jednog od šest malih naučnih projekata iz oblasti biologije, hemije, astronomije, računarstva i antropologije. Za to vreme se u Petnici realizuju i redovni programi za srednjoškolce iz jedne od 17 oblasti koliko ih ima u ovoj prestižnoj instituciji za rad sa talentovanim učenicima. Među njima, pored učenika iz svih delova Srbije, programe pohađa i skoro 100 učenika iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Makedonije. Koliko je Petnica zanimljivo i inspirativno mesto govori i ilustracija da je ovih dana tamo došao i student sa Univerziteta Descartes u Parizu na dvomesečnu praksu, kako bi Boravić u istraživačkoj stanici stekao iskustvo i završio rad na osmišljavanju svog online kursa iz oblasti biologije. Studenti koji se bave fizikom čestica samo što su otišli iz Petnice, gde je u julu održana druga letnja škola fizike u saradnji sa institutima u Trstu i Beogradu, a već u septembru slede studentske škole hemije i mikroskopije. Sve ove škole odlikuje veliki broj inostranih predavača. Završnicu uspešnog međunarodnog leta u Petnici predstavlja ponovni dolazak grupe francuskih studenata. Njih 20 će svoju obaveznu praksu u laboratorijama obaviti upravo u Petnici i to treću godinu za redom.